Danas je 30. oktobar, moje ime je Slobodan Stanković, ovo su vesti dana. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović izjavila je danas da očekuje da tokom samita 16+1, koji će biti održan krajem novembra u Budimpešti, budu započeti radovi na deonici pruge Beograd-Budimpešta od Beograda do Stare Pazove i potpisani novi ugovori za zajedničke projekte Srbije i Kine. Srbija je spremna za potpisivanje komercijalnog ugovora za autoput Požega-Preljina, a očekujemo ubrzo i dolazak kineskog pregovaračkog tima kako bismo potpisali komercijalni ugovor za treću deonicu pruge Beograd-Budimpešta kroz Srbiju od Novog Sada do Subotice, rekla je Mihajlovićeva posle sastanka sa kineskim ambasadorom Li Manchangom. Na sastanku je, pored predstojećeg samita šefova vlada Kine i 16 zemalja centralne i istočne Evrope, bilo reči i o nastavku oko obilaznice oko Beograda na deonici od Ostružnice do Buven potoka dužine 19,5 km, gde su izvođači takođe kineske kompanije. Premijerka Ana Brnabić izjavila je danas da će u narednih 10 dana penzionerima stići najavljena podrška od 5.000 dinara, a da će od 1. januara svim penzionerima penzija biti veća za 5%. Brnabićeva je u Sava centru, gde je predstavljena personalizowana senior kartica za penzionere, rekla da će od sledeće godine, kada se učešće u bruto domaćem proizvodu svede na 11%, moći da se počne sa ukidanjem zakona o smanjenju penzija i sa usklađivanjem penzija dva puta godišnje. Premijerka je rekla da će posle povećanja penzije za 5% za 90% penzionera ta primanja biti veća nego pre 2014. godine. Konferencija stvaranje digitalnih lokalnih skupština održava se u Kongresnom centru Master u Novom Sadu danas i sutra, a cilj je da se prikaže kako digitalna tehnologija i društvene mreže dovode do značajnih promena u okruženju i kulturnom miljeu skupština na lokalnom nivou. Od juna je već umreženo 6 institucija: Ministarstvo državne uprave, MUP, Centralni registar obaveznog socijalnog osiguranja, PIO, Poreska uprava i Nacionalna služba za zapošljavanje. U opštini Stara Pazova već nekoliko godina građani mogu da elektronskim putem preuzmu obrasce i formulare, prijave komunalni problem, naruče izvode iz matičnih knjiga rođenih, venčanih, umrlih i uverenje o državljanstvu. Izdavanje građevinskih dozvola u opštini Stara Pazova takođe je jedan od dobrih primjera. Elektronska uprava je pogodno za građane, ne za samu administraciju, jer je cilj da njima informacije i usluge lokalnih samouprava budu dostupnije. Od juna prošle godine uveden je i integrisani zdravstveni informacioni sistem, a početkom sledeće godine pacijenti u celoj Srbiji do leka će dolaziti e-receptom, najave su iz resornog ministarstva. Nakon uspešno sprovedenog projekta poboljšanja uslova života Roma i Romkinja i drugih marginalizovanih grupa, prevencije ilegalnih migracija i podsticanje reintegracije povratnika u Srbiju, koji je podrazumevao izgradnju 17 kupatila i popravku oštećenih delova kuća za 26 romskih porodica, opština Stara Pazova je započela sa realizacijom novog projekta uspostavljanje održivih rešenja za stanove Roma u Staroj Pazovi. Pošto je u tekućoj godini, kao što smo rekli, izgrađeno 17 kupatila i popravljeni oštećeni delovi kuća za 26 romskih porodica, opština Stara Pazova nastavlja sa aktivnom brigom o Romima naseljenim na teritoriji opštine, što je u skladu sa lokalnim akcionim planom koji važi do 2021. godine, ali i sa strategijom Evropa 2020. Uspostavljanje održivih rešenja za stanovanje Roma u Staroj Pazovi je novi projekat koji će obezbediti kvalitetnije uslove života za romske porodice kroz rešavanje stanovanja i poboljšanje fizičke infrastrukture. Za ove namene Evropska unija izdvojila je blizu 883.000 evra, a više od 1 hektara opštinskog zemljišta izdvojeno je za potrebe socijalnog stanovanja, tačnije za izgradnju kuće u okviru ovog projekta. Zbog najavljenih elektromontažnih radova za sutra u Novoj Pazovi u periodu od 9 do 10.30 bez električne energije će biti trafostanice Knez Mihajlova, Renelt, Vodovod i Crnogorska, odnosno ulice Poljski put, Đure Đakovića, Braće Jugović, Vojvode putnika od Đure Đakovića od broja 18 i 25, Knez Mihajlova od broja 37 i 36 do Vojvode putnika, Ribareva Crnogorska od 51 i 50 do Miloša Obilića i Miloša Obilića od 1 i 2 do broja 66. Ekipa Zemuna Master osvojila je titulu prvaka sveta u basketu 3-3, pošto je juče u Pekingu u finalu savladala dosadašnje šampione ekipu Novi Sad Al Wahda, koja nastupa pod zastavom Ujedinjenih Arapskih Emirata sa 19-17. Za ekipu Zemuna nastupaju i dvojica igrača iz Stari Banovaca, Nikola Vuković i Marko Dugošija, a u sastavu je još i Bogdan Dragović, koji je izveo najlepši potez na prvenstvu. Za ekipu Novog Sada i ovog puta je igrao Dejan Majstorović, takođe iz Starih Banovaca, jedan od najboljih basketaša na svetu. Thank you.
Sutra nas očekuje pretežno suvo vreme, ujutru hladno sa mrazem, minimalna 1 stepen, najviša dnevna 11 stepeni. Čuli ste vesti. Ostanite dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno.